1. septembra 2019. godine otpočela nova školska godina u Karađorđevoj medresi. Do danas već je veliki broj postignutih rezultata, uspjeha i medalja iza učenika naše škole. Novinarska sekcija Karađorđevoj medrese pratila je njihov trud i zalaganje, te u ovom videu vam predstavlja naše najbolje učenike i njihove osvojene rezultate. Ja sam Isađan Hindić, učenik 3. razreda Karađorđevoj medrese. Ja sam Abdullah Turnadžić, također sam učenik 3. razreda Karađorđevoj medrese i nas dvojica smo na ovogodišnjem takmičenju u Noći istraživača osvojili prvo mjesto. Mi smo predstavili inovacijskog robota detektor mina, na takmičenju smo osvojili vrijedne nagrade što je podsjetnik da se i dalje bavimo ovakvim projektima. Također nam je drago što smo na ovako uspješan način predstavili Karađorđevoj medresu u Mostaru. Ja sam Ensar Lizde. Ja sam Ilham Arić i mi smo učenici 4. razreda Karađorđevoj medrese. Predstavljali smo našu školu na Evropskoj noći istraživača održanoj u Mostaru. Osvojili smo 3. mjesto sa našim projektom Fortica turističko-edukativni kamp. Pored 3. mjesta ja sam osvojio i 2. mjesto na konkursu za izbor najljepših kaligrafskih radova, a koji je priredilo udruženje Kaligraf. Stoga smo veoma zadovoljni postignutim rezultatima i drago nam je što smo predstavljali medresu na ovako značajnim takmičenjima. Ja sam Adna Bilanović, učenica sam 1. razreda Karađorđevoj medrese u Mostaru. Učestvovala sam na medresijadi u Visokom, osvojila sam 3. mjesto na 60 metara i 2. mjesto na utrci od 100 metara. Svojim uspjehom doprinijela sam sportskom uspjehu Karađorđevoj medrese. Ja se zovem Omija Šišić, maturantica sam Karađorđevoj medrese. Na ovogodišnjim sportskim susretima medresa i gimnazija islamske zajednice u Bosni i Hercegovini osvojila sam 3. mjesto na takmičenju stolnog tenisa. I tim uspjehom pridružila sam se uspješnim učenicima Karađorđevoj medrese, predstavljajući je dostojno na sportskim terenima. Ja sam Nada Čolak, učenik sam 4. razreda Karađorđevoj medrese. Karatom se bavimo iz 10 godina i na proteklom takmičenju u Vogošći pod nazivom Vogošći Open sam osvojio bronzanu medalju. To je jedna moja prva seniorska medalja. Ja sam Ajdin Sušić, učenik sam 3. razreda Karađorđevoj medrese i na uličnoj utrci koja je održana u Mostaru, te na kojoj su učestvovali svi učenici srednjih škola grada Mostara, osvojio sam 3. mjesto. Zajedno sa mojim prijateljima ekipno smo osvojili 2. mjesto i time u najboljem svjetlu predstavili Karađorđevoj medresu. Ja sam Jusuf Buljubašić i zajedno sam sa svojim medresanskim prijateljima osvojio 1. mjesto u futsalu na sportskim susretima održanim u Travniku. U ukupnom plasmanu smo zauzeli 2. mjesto. I ove sportske uspjehe pripisujemo plejadi budućih i prošlih generacija Karađorđevoj medrese u Mostaru.